Sirija oštro osuđuje napad dronovima na rezidenciju predsjednika Rusije u Kremlju i smatra ga terorističkim činom, saopštilo je Sirijsko ministarstvo spoljnih poslova. Sirija oštro osuđuje napad dronovima na Kremlj, koji je izvršio ukrajinski režim koji kontrolišu SAD i njihovi saveznici, i smatramo ga terorističkim činom, navedeno je u njihovoj objavi na Twitteru. Iz ministarstva dodaju da Damask podržava pravo Rusije na samoodbranu u slučaju opasnih terorističkih napada. Dva drona pokušala su juče da izvrše udar na Kremlj. Rusija je za pokušaj napada optužila vlasti u Kijevu, koje negiraju umešanost.